Poštovani građani Srbije, evo, bez ikakvog mog komentara, samo ću pročitati predlog deklaracije Narodne skupštine Republike Srbije o zaštiti porodice u Srbiji, koji je predložila poslanička grupa Dveri, a građani će sami najbolje proceniti zašto vladajuća većina nije spremna da jednu ovakvu deklaraciju stavi na dnevni red. Tačka 1. Porodica utemeljena u bračnoj zajednici muškarca i žene je prirodna i osnovna jedinica društva, starija od svake ideologije, religije i državnog uređenja i kao takva ima pravo na zaštitu države i društva. 2. Porodica je najvredniji resurs Republike Srbije i prirodna sredina u kojoj se deca rađaju, podižu i vaspitavaju. Kao takva, porodica je garant nacionalnog opstanka, osnovna ekonomska jedinica i zajednica bez koje nema održivog razvoja i napretka društva i države. Depopulacija predstavlja najveću opasnost za dugoročni opstanak naroda i države. Prioritet rada Narodne skupštine i Vlade Republike Srbije stoga mora biti sistematsko i sveobuhvatno rešavanje ovog problema kroz provođenje proporodične i pronatalitetne politike. Država će štititi institucije braka i porodice sveobuhvatnom proporodičnom politikom. Proporodična politika treba da bude odvojena od socijalne politike. Država će ohrabrivati bračne parove da imaju veći broj dece. Posvećenost bračnih parova stvaranju višedetne porodice ne sme biti razlog za osiromašenje porodice. Država će merama direktne i indirektne finansijske pomoći, poreskim reformama, kreiranje mera za prepoznavanje roditeljstva kao zanimanja, merama koje će omogućiti lakše sticanje porodičnog doma i razvojem proporodičnog obrazovanja i kulture sprovoditi zaštitu porodice. Prioritet pri planiranju budžeta Republike Srbije biće izdvajanja za pomoć i podršku porodici. Država će podržavati preduzeća i kompanije koje će primenjivati proporodične principe u svom poslovanju. Država će stimulisati medijske sadržaje koji promovišu vrednosti porodičnog života i roditeljstva i istovremeno strožije regulisati medijske sadržaje koji su u suprotnosti sa tradicionalnim porodičnim vrednostima građana Republike Srbije. Država će promovisati obrazovno-vaspitne programe koji poštuju tradicionalne, kulturne, etničke, religijske vrednosti građana Srbije, koje su u bliskom odnosu sa porodičnim vrednostima, uvažavajući fundamentalno pravo roditelja da odlučuju o vaspitanju i obrazovanju svoje dece. I pod 10, u cilju dugoročnog ostvarenja zaštite porodice u Srbiji, potrebno je ovo pitanje uvrstiti u Ustav Srbije, formirati Ministarstvo za porodicu Vlade Republike Srbije i uvesti instituciju zaštitnika porodice. Verovali ili ne, poštovani narodni poslanici iz redova vladajuće većine, i ministar zdravlja u Vladi Republike Srbije, gospodin Zlatibor Lončar, dao je pozitivnu ocenu ovog predloga deklaracije o zaštiti porodice i ne vidim razlog zašto vi to ne biste podržali, da se ova deklaracija nađe na dnevnom redu i da svi zajedno stanemo iza zaštite. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 3 poslanika.